U svečanoj sali Gradske kuće u Vršcu potpisani su ugovori o realizaciji mera energetske sanacije zgrada, stanova i porodičnih kuća. Zahvaljujući subvencijama grada, energetsku efikasnost svojih objekata podići će 4 stambene zajednice i 97 građana potpisnika ugovora. Ovaj javni poziv je bio upućen za zamenu stolarije, za toplotne pumpe, za zamenu kotlova i uvođenje toplotnih tela za radijatora za centralno grejanje. Najveće interesovanje i ove godine je bilo za zamenu stolarije i znači prozora i vrata. Upravo za ove poslove prijavio se i najveći broj privrednih subjekata, odnosno izvođača, njih 7, a najveći deo radova izneće jedno preduzeće iz Bele crkve i jedno preduzeće iz Vršca, odnosno Uljme. Ministarstvo energetike i grad Vršac u ove svrhe izdvojili su 11.400.000, a ukupna vrednost svih planiranih radova je 25.300.000 dinara. Poslovi treba da budu završeni do 15. decembra kako bi na vreme mogli da budu raspisani konkursi za narednu godinu. U toku je trenutno javni poziv za preduzetnike, odnosno izvođače radova, za solarne panele. Za tu svrhu izdvojeno je 4.600.000, tako da očekujem do 21. oktobra je rok da se prijave izvođači i pretpostavljam da ćemo u novembru da uputimo javni poziv za građanstvo po pitanju solarnih panela za proizvodnju električne energije. Unapređenje energetske efikasnosti jedan je od prioriteta države, a grad Vršac je poslednjih nekoliko godina već ostvario određene rezultate na tom polju. Tako su, recimo, samo zamenom ulične rasvete ostvarene uštede električne energije od čak 70%.